Hrana može biti zagađena, zapravo može biti kontaminirana različitim virusima, bakterijama, nekim parazitima, ali također hranu zagađuju i različite hemikalije. To mogu biti toksični kancerogeni elementi koji se nalaze svuda oko nas u prirodi, mogu biti organske zagađujuće supstance koje su dugotrajne, što znači da dugo ostaju i opstaju u prirodi, ali mogu biti i različiti druge hemikalije kao što su ostaci lekova, hormoni, mikroplastika i sve, bukvalno sve što nas okružuje. Svetska zdravstvena organizacija izveštava da čak 600 miliona ljudi tokom godine bude izloženo kontaminiranoj hrani, što ispadne otprilike 1 na 10 ljudi. S obzirom da blizu 40%, tačnije 38,4% zemljine površine čine poljoprivredna zemljišta, poljoprivredno zemljište i sve te aktivnosti koje se tu dešavaju su prepoznate kao jedan od izvora zagađenja, znači isto kao i industrija, saobraćaj, odlaganje otpada, sagorevanje fosilnih goriva. Ali također, pošto smo i svesni tog i prosto možemo i da vidimo da se te obradive površine gde se uzgaja hrana nalazi i blizu ostalih izvora zagađenja kao što je industrija, kao što su neke otpadne vode, neke deponije, svi ostali zagađivači mogu negativno uticati na samu proizvodnju hrane u poljoprivrednim sredinama. Jedan od ključnih medijuma za uzgajanje hrane je zemljište. U zemljištu možemo imati geogene elemente i supstance koje potiču iz zemljišta, a možemo imati i te antropogene koje potiču iz nekih izvora zagađenja. Šta je specifično za te antropogene supstance je da su one nisu čvrsto vezane za zemljište i mogu biti lako dostupne, to jest lako mobilne i mogu dospeti do različitih delova biljke pa i do samog ploda koji se koristi u ishrani. Što se tiče ostalih izvora zagađenja, na delove biljke koji su nadzemni, može se taloženjem iz vazduha mogu dospeti neke supstance koje su toksične, a takođe i navodnjavanjem, pošto smo svesni da se poljoprivredne sredine navodnjavaju vodama iz reka, iz nekih kanala, gde se nekontrolisano izliva različit industrijski otpad, različite komunalne vode, tako da i to može biti jedan od načina kako neke toksične supstance, to jest toksični elementi i jedinjenja mogu dospeti do samih proizvoda, to jest biljaka. Što se tiče namirnica životinjskog porekla, također postoji neki uticaj zagađenja životne sredine na samu hranu koja je životinjskog porekla. Jedan od tih primjera je, na primjer, riba koja živi u vodi, gde postoji prisustvo različitih hemikalija i to je jedan od načina kako različite toksične supstance mogu da dospiju u lanac ishrane i da ih čovek konzumira. Također, životinje koje se uzgajaju u nekom prostoru, čitava životna sredina utiče na sam uzgoj životinja, kao i hrana koju konzumira životinja, gde može biti nekih hormona, može biti ostataka nekih drugih hemikalija, ali takođe značajna i voda koju životinja koristi u svojoj ishrani, to jest koju pije, zbog sadržaja različitih supstanci koje se nalaze da li prirodno ili su tu dospele nekim drugim putem.
u daljim procesima gde pri nekoj industrijskoj preradi takođe može doći do kontaminacije hrane, ali i u nekim drugim stadijumima tokom skladištenja hrane, tokom čuvanja, gde može doći do kontaminacije, na primjer, bisfenolom A koji je veoma štetan, i u krajnjem stadijumu samom termičkom obradom hrane, gde nekim prevelikim prženjem, sagorevanjem tih masti mogu nastati različiti amini koji su kancerogeni i policiklični aromatični ugljovodonici koji su također prepoznati kao kancerogene supstance. Često se susrećemo sa nekim informacijama da u hrani postoje neke supstance koje su toksične i potencijalno kancerogene. Tako se često mogu naći neke vesti da je u nekom soku ili u nekom proizvodu koji potiče od voća pronađena neka količina pesticida ili nekih toksičnih supstanci poput kadmijuma, olova, hroma, žive, arsena. Ja ću napomenuti samo da svi ti elementi i sva ta jedinjenja koje su prepoznate kao kancerogene i toksične mogu biti štetna po ljudsko zdravlje. Olovo je specifično po tome što je veoma štetno, mutageno je, teratogeno i kancerogeno, a takođe ima veoma štetan uticaj i po zdravlje dece, zato što je dokazano da utiče i na njihov mentalni razvoj. Tako da, kada izmerimo sve te koncentracije tih toksičnih elemenata i jedinjenja u samim proizvodima, to jest uzorcima hrane, možemo da ih procenjujemo, sam kvalitet u odnosu na propisane vrednosti koje su propisane regulativama, ali postoje i matematički modeli koji mogu da nam pokažu koliko je ta hrana bezbedna za dugoročnu upotrebu, to jest da li postoji neki rizik po zdravlje konzumenata koji dugoročno koriste tu namirnicu u ishrani. Ti modeli nisu uniformni i potrebno ih je prilagoditi svakom regionu ponaosob. Ja ću dati jedan onako najopštiji primer. Prvo što se uzorci sa različitih krajeva sveta uzgajaju na različit način, različito je zemljište, tu dospevaju različite hemikalije i sam hemijski sastav tih namirnica nije identičan. Tako da sam model mora i tome da se prilagodi, ali takođe mora da se prilagodi nekom regionu, nekoj državi, nekoj populaciji ponaosob. Tako da primjer za to je da neće biti isti rizik, neće se na isti način procenjivati za konzumente pirinča u Srbiji i konzumente pirinča u Kini, na primjer. Takođe se ti modeli usklađuju i sa populacijom za koju se ispituju. Da li se ispituju za decu, da li za odrasle, da li za neku posebno osetljivu grupu kao što su trudnice. Tako da ti modeli nam daju neku informaciju nekog najgoreg mogućeg scenarija ukoliko smo izloženi tim ukupnim sadržajima supstanci tih toksičnih i kancerogenih jedinjenja i elemenata u hrani. Neka dalja istraživanja u toj oblasti su simulacija, pošto je sasvim jasno da mi ako pojedemo neku toksičnu supstancu, da neće čitava količina ostati u našem organizmu, već da postoji neka količina koja se resorbuje i koja ostane tu, a deo se izluči iz organizma. Tako da simulacijom tog gastrointestinalnog trakta može da se ispituje koja količina tih toksičnih jedinjenja i elemenata ostaje u čovekovom organizmu, što je dugoročno gledano veoma korisno, zato što pored tih toksičnih jedinjenja koje ispitujemo i elemenata, može da se ispituje resorpcija i nekih potencijalno toksičnih supstanci. To su one sve supstance koje, tako ih nazivaju, u razvoju, zapravo koje još uvek nije dokazano njihovo štetno dejstvo na čovekov organizam, ali zato što se nalaze svuda oko nas i zato što tokom razvoja industrije i tehnologije pojavljuju se neke nove supstance koje mogu u nekoj budućnosti biti štetne po zdravlje ljudi, tako da je taj način praćenja i tih polutanata veoma značajan. Thank you.
U današnje vrijeme, kada smo izloženi različitim hemikalijama i kada je vrijeme hiperprodukcije svega i u svemu što nas okružuje nalaze se hemikalije, teško je izbjeći unošenje hemikalija u čovjekov organizam. Ti efekti se mogu samo ublažiti. Zapravo sve potiče od čovjeka. Čovjek je i napravio industriju, obezbedio sebi samu životnu sredinu da lagodnije živi, ali te posljedice koje su nastale nakon toga je veliko zagađenje. Zagađenje životne sredine, zagađenje hrane, svih proizvoda koje koristimo. Što se na kraju opet vraća čovjeku, zato što se za to plaća najveća cena, to je zdravlje, zato što sve hemikalije, što je naučno dokazano, štetno i veoma štetno utiču na čovjekovo zdravlje i dugoročno gledano, iako sve te neke supstance i hemikalije se nalaze u tragovima, akumulacija tih jedinjenja i elemenata u čovjekovim organima može stvoriti ozbiljne zdravstvene posljedice.